Pregled dnevne štampe, evo naslovnice vijesti. Tri dana pred izbore opet reizabran DPS, gradonačelnik Podgorice. Sudijama prijete kad im presude ne valjaju. Sjednica održana juče imala samo jedan cilj, spasavanje Ivana Vukovića tri dana prije izbora na kojima će da doživi fijasko, kaže odbornik demokrata Mitar Vuković. Suhih priznao da možda svjesno krši propise i rekao da će svakako završiti u zatvoru ako pobjede njihovi protivnici. Upravni sud i sudski savjet apelovali na političare da se uzdrže od neprimjerenog pritiska na sudije nakon što su ih Ivan Vuković i glavni grad optužili za miješanje u izborni proces jer su srušili julsku odluku o njegovom izboru. Za koga igra specijalni uoči nedjeljnog glasanja i penzioner Katnić agituje pred izbore. Cijena izgradnje puta Jezerine Lubnice porasla za 21 milijon 600 hiljada eura, sramota od 56 miliona eura. Vrh planine Velja Trojica mještani pronašli ostatke svetilišta. Nosilac liste Svi za naš grad za vijesti kaže ne sumnjam u pobjedu. Naslovnica dana. Potpredsjedniku DPS-a ponovo povjerena funkcija gradonačelnika Podgorice Vuković za 4 godine i 2 mjeseca tri puta biran. Stav šef Biroa za koordinaciju sankcija američkog State Departmenta Jim O'Brien. Jedinstvenim djelovanjem poremetili smo Putinove planove. Nakon odluke o uklanjanju obilježja u Morinju, ministri Raško Konjević i Ranko Krivokapić tvrde spomen ploče u skladu sa propisima. Danas sjednica na kojoj bi trebalo da budu izabrane sudije dan saznaje da do dogovora nije došlo. Na izbore idemo bez Ustavnog suda. Iz Ministarstva zdravlja danu saopšteno da je aneks ugovora sa Pfizerom u završnoj fazi. Kupuju 100.000 vakcina za Omikron soj. Bivši zaposleni Vektra Boke protestovali ispred vlade i održali sastanak sa premijerom Brkovićevom imovinom povezati staž radnicima. Pobjeda. Agencija za nacionalnu bezbjednost bez reakcije na izveštaje operativaca o stranom uplitanju izborni proces u našoj zemlji. Preko Vučićevih biznismena stigao novac i za proruske i prosrpske partije. Ministri odbrane i vanjskih poslova odgovorili na upit nevladinih organizacija o pravnom osnovu postavljanja obilježja u Morinju. Spomen ploča je postavljena po propisima. Detalje optužnice protiv bivše predsjednice Vrhovnog suda Medenica za usluge nagrađivala poslom. Izašao je novi broj monitora, lokalni izbori u zemlji VD stanja, stari znanci ili otvaranje puteva za nove snage. Investicioni ugovori morskog dobra, nema saglasnosti za projekte novih kupališta, podignuta optužnica protiv Vesne Medenice, ćutanje i prljave biografije. Zoran Radulović iz Monitora je u nastavku naš gost u okviru pregleda dnevne štampe. Zorane, želim ti dobro jutro i dobrodošao. Jutro vama i vašim gledaocima. Poslanici DPS-a neće glasati za izbor 4 sudija Ustavnog suda koji je na dnevnom redu sjednice Skupštine danas u 13 sati. Ustavni odbor glasovima stare nove većine za sudije je predložio Snežanu Armenko, Iliju Vukčevića, Jadranku Novaković i Jelenu Ružičić, ali su za njihov izbor u prvom krugu potrebna 54 glasa. Što znači da bez glasova makar dijela poslanika DPS-a koji u skupštinskim klupama ima 29 predstavnika do izbora sudija ne može doći. Iz kluba poslanika DPS-a navode da predlaganje kandidata stare većine predstavlja lažan pokušaj da se obezbijedi funkcionalnost Ustavnog suda, pa pozivaju poslanike koji su izglasali kandidate da se vrate ponovo na Ustavni odbor i da kroz politički dijalog pokušaju da dođu do konsenzusa kojim će se obezbijediti dvotrećinska većina. Podsjećam, Ustavni sud sa 3 od 7 sudija izvjesno je ostaće u blokadi tokom lokalnih izbora u 14 opština koji se održavaju u nedjelju, što, ukoliko bude žalbi, može predstavljati problem opštinskim izbornim komisijama da proglase konačne rezultate. Šta onda ovo sve znači? Ne može im predstavljati problem. Oni ne mogu proglasiti konačne rezultate. I to onda znači da ćemo mi u nedjelju imati u ovih 14 opština možda neku vrstu pokazne vježbe. Glasat ćemo, prebrojat ćemo rezultate.
ko ne bude zadovoljan njima, žalit će se i onda ćemo mi makar mjesec dana čekati na konačne rezultate. Makar mjesec dana, ako danas se ne izabere bar jedan sudije Ustavnog suda, sljedeći krug glasanja može biti za 30 dana, onda recimo da ga izaberemo, odnosno da ga dobijemo, ne biramo ga mi, tek onda Ustavni sud može da odlučuje kao konačna instanca u tim sporovima vezanim za izborno pravo i tek poslije toga možemo dobiti konačne rezultate izbora. Međutim, šta može se desiti? Pretpostavimo da u nekoj od ovih 14 opština onaj ko je sada na vlasti izgubi izbore. Dok ne bude konačnih rezultata, on će nastaviti da radi svoj posao. I samim toj partiji ili tim partijama koje su na vlasti, raste motivacija da ne učestvuju, odnosno da ne doprinesu u ovom procesu izbora sudija. Jer naši su političari taj svoj posao, odnosno tu svoju obavezu, shvatili prevashodno kao vrstu privilegije preko koje oni mogu da zaštite neka svoja prava na znatno duži vremenski rok nego što je njihov mandat. Tako da kad pričamo o Ustavnom sudu, mi moramo stalno sami sebe da podsjećamo da je prvi sudija koji od to četvoro koji danas nedostaju za kvorum iz Ustavnog suda izašao prije 3 godine. Mi smo ove godine, čini mi se, ili od izbora imali 3 konkursa za sudiju Ustavnog suda. Ali se u parlamentu nisu im se sviđali ti kandidati, nisu im bili po partijskoj volji, nisu procijenili da od njih mogu dobiti ono što danas ili u neko skorije vrijeme žele da dobiju i sad smo došli u ovu... Šta će to značiti za dalje funkcionisanje političke krize u još dublju? U još, apsolutno, ništa drugo. Sad ćemo dobiti još i 14 opština u VD stanju. Produbit će se, znači, taj konflikt koji postoji naša trenutna situacija je puna nekakvih osobenosti, morate i terminologiju da treba. Mi sad imamo nevladajuću većinu, ali ona je bila ta koja je trebala da obezbijedi uslove za izbor makar jednog sudije. Jer to je u parlamentu kad dođete u situaciju da trebate oko nečega da postignete konsenzus ili da makar dobacite do te dvotrećinske, tropetinske, koje već većine, onda je većina ta koja mora da započne pregovore i da nađe kompromis. Kako smo i zašto došli do lokalnih izbora u zemlji VD stanja? Pa zato što su političari prepoznali interes da zemlju dovedu u VD stanje, a onda su prepoznali interes i da s lokalnim izborima urade ovo što je urađeno. Pa sjetimo se, ima toliko stvari koje se dešavaju da je lako zaboraviti. Ovi izbori su trebali da budu održani proljetos, odnosno ljetos. I tada smo imali Ustavni sud. Tada su oni mogli da budu održani manje više regularno. Onda je predsjednik počeo da se igra s nama, predsjednik Đukanović, i da raspisuje te izbore po dvije, po tri opštine jednog vikenda, pa dvije sljedećeg, pa smo se onda prirodno prestravili da će se u tih 14 opština glasati 6 ili 7 vikenda, manje više za redom, znači svo dugo ljeto da ćemo provesti u izbornoj kampanji. Ništa mu izuzev njegov partijski interes nije branilo da sve te izbore raspiše i da se oni održe recimo u maju, početkom juna ili. Onda smo prolongirali te izbore, onda smo u sred izbornog procesa izmislili još jednu opštinu. Da bi nekim vladajućim partijama, mi u ovom trenutku u parlamentu su sve partije izuzev socijaldemokrata, sve su vladajuće na ovaj ili onaj način. Neke preko vlade, neke preko skupštine.
onda su dvije partije izračunale da im se isplati, da im je od koristi da Zetu, da Zeti daju status opštine, zato što će manje tuđih birača glasati u Podgorici, i to je urađeno. Apsolutno nezakonito. Mi u ovom trenutku od tih 100 listi za koje će skoro 2/3 glasača u Crnoj Gori imati priliku da glasa u nedjelju, 23 su neispravne, znači gotovo svaka četvrta. Takve liste nisu smjele da stignu pred glasače. Nisu ispunile zakonski uslov o rodnoj ravnopravnosti. Opet, opštinskim izbornim komisijama to nije smetalo. Zbog čega im nije smetalo? Zato što ih imenuju partije. I što je i njima partijski interes puno važniji od bilo čega drugog. Znači, to možda čak i to ovdje ne, ali negdje gdje su stvari normalnije ili pristojnije bi bilo dovoljno da se, ne dovoljno nego previše, da se legitimnost tih izbora koji još nijesu održani dovede u pitanje u 7 ili 8 opština, čini mi se, u kojima postoji ta nepravilnost koju su uočile nevladine organizacije, ne oni kojima smo povjerili posao da to rade. Tako da se njihova zabava nastavlja, nas to sve više košta, ne samo u finansijskom smislu, nego u egzistencijalnom smislu, kompletno dovodi kvalitet života u Crnoj Gori je ozbiljno dovedeno pitanje zbog ovih političkih igrarija jedne, druge, treće strane, svih danas postojećih većina. Dakle, lokalne izbore u nedjelju posmatraš na neki način kao pokaznu vježbu, ili tako? Pa... I produbljenje političke krize ne znam kako drugačije ne dođe do konkretnih rešenja prosto, vezi sa Ustavnim sudom. Prosto ne mogu da zamislim mogućnost da se baš niko neće žaliti na njihov rezultat. Kakav inače izborni dan očekuješ? Pa, izborni dan ko izborni dan, vrijeme će biti lijepo, vidim. Nadam se da neće biti nikakvog državnog udara. I onog iz 16. mislim i šta god ko misli o njemu, da će to proći, što bi Podgoričani rekli, s načinom, pa ćemo onda čekati Kakve smo poruke slušali tokom kampanje? Evo, u vijestima nosilac liste građanskog pokreta URA na izborima u Podgorici za vijesti kaže: nema postizborne saradnje sa DPS-om. Nosilac liste Svi za naš grad, Ivan Vuković, za vijesti poručuje: pored ovakve konkurencije, ne sumnjam u pobjedu. Pa dobro, svi imaju pravo da budu optimisti i svi imaju pravo da pričaju manje više što god hoće. Meni su tu dvije stvari, ajde samo dvije stvari od tih poruka. Prva stvar, negdje mi je palo na pamet, mnogo mi je žao što neko elementarno ekonomski pismen nema dovoljno vremena, nije toliko besposlen, pa da sjede, stavi na papir sva ta obećanja i pokuša da napravi neku njihovu finansijsku vrijednost. Ispostavilo bi se da ćemo u ovih 14 godina, u ovih 14 opština u naredne 4 godine izgraditi jedan ili jedan i po Dubaj. To sve što je obećano, to apsolutno nije moguće da vjeruju ni oni koji obećavaju. Onda imamo neke druge poruke koje, pa da vam kažem, onako djeluju kao da oni koji ih šalju jako podcjenjuju građane Crne Gore. Recimo, imamo tu priču, nećemo, ni pod kojim uslovima nećemo sarađivati sa DPS-om, nam govore predstavnici partija koji u vladi sjede zahvaljujući saradnji sa DPS-om. I nisam primijetio bilo kakvu nelagodu kod njih zbog toga. Znači, ono, nemojte nam pričati nešto što je očigledno netačno. S druge strane, mi sad više nemamo ovu mračnu eru dugu 30 godina, nego dugu 32 godine. I sve je manje, kako mandat ovog saziva traje, sve je manje razloga da to nećemo sa
DPS-om bilo šta znači. Meni apsolutno ništa ne znači to što ova nevladajuća većina kaže da neće sa DPS-om ako se ona ponaša jednako onako kako se ponašao i DPS. Potpuno mi je sve jedno kome vuče za uši. S druge strane, mi imamo par problema koji su posljedica. Mi dvije godine pričamo o nekakvoj nadljudskoj borbi protiv kriminala i korupcije. Juče su nam policajci sa ulice poručivali da svojim novcem kupuju uniforme. Prije 10 dana smo čuli da su najmanje povećanje plata od svih službenika uprave policije dobili policajci iz specijalnog policijskog odjeljenja koji radi ove istrage o korupciji i kriminalu. Borba protiv korupcije i kriminala se ne podržava pjesmom igrom, nego konkretnim potezima. Ne time što ćete bacati cigarete u vatru, kao predsjednik vlade, nego što ćete obezbijediti elementarne uslove da oni koji rade taj posao, da mogu da ga rade kvalitetno. Imamo pobjedu negdje, imate tu. Imamo predsjednika države koji se uključio u izbornu kampanju i likuje. Razobličene sve laži o nezakonitostima funkcionera DPS-a. Ja sam, evo, gotovo 30 godina sve više sumnjam lagao. Istražujući, pišući tekstove o raznoraznim zloupotrebama DPS-ovih funkcionera. Od zloupotreba do klasične krađe, samo što nisu stavljali čarapu na glavu. Ništa od toga za ove dvije godine nije procesuirano. Ja sve češće razmišljam sad, jesam li ja bio u pravu. Da li da vjerujem svojim očima ili da vjerujem činjenici da sve to što je stavljeno na papir, nešto od toga prije skoro 20 godina, još nije dobilo nekakav, još nije ušlo u pravosudni sistem, a ne izašlo iz njega sa pravosnažnom presudom. I onda to nećemo sa DPS-om i hoćemo sa DPS-om, to više nema nikakvoga smisla. Naravno da me vaši gledaoci slučajno ne bi pogrešno razumjeli. Ne pada mi na pamet da glasam DPS. Ali mi jednako tako ne pada na pamet da glasam ni ove koji su za dvije godine pokazali da su manje više isti kao što je bio DPS. Koji su to su vaši gledalci dovoljno pametni da sami procijene da tu priču završimo. To da ne bih rekao nešto što ne treba kažem. Na naslovnici Vijesti, 3 dana pred izbore, opet reizabran DPS gradonačelnik Podgorice, sudijama prijete kad im presude ne valjaju. Sjednica održana juče imala samo jedan cilj, spasavanje Ivana Vukovića 3 dana prije izbora na kojima će da doživi fijasko, kaže odbornik demokrata Mitar Vuković. Suhih priznao da možda svjesno krši propisi i rekao da će svakako završiti u zatvoru ako pobjede njihovi protivnici. Dobro, Suhih nije baš rekao da će svakako završiti u zatvoru. Koliko sam ja razumio, on je rekao da će ako pobjede njihovi protivnici, da će osjećaj biti isti kao jeste li na slobodi ili u zatvoru, da će razlika biti samo u kvadraturi. Imamo taj fenomen koji se jako dobro uklapa u sve ovo što nam se dešava, nažalost. Prvo, imamo predsjednika opštine koji je u istom sazivu opštinskog parlamenta izabran 3 puta. Kako i zašto to su ti naši fenomeni, vjerovatno može ući u Guinnessovu knjigu rekorda zbog toga. I to u principu nije toliko bitno. Ono što jeste bitno, ono što je nama danas došlo na naslovne strane, što se političari ljute zato što je sud sudio u brzo. To je njihova osnovna primjer. Zašto ste presudili tako brzo? Zato što su političari navikli da se o tome što njih tišti ne presuđuje nikad. A da ako se eventualno presudi, da onda opet ima na nekoj od naslovnih strana koje ste listali, onda se sudija napravi malo blesav, malo mutav ili ne znam kako.
pa ostavi prostor... Da, skorašnji sudija Novskog suda tvrdi da je donosio odluke pod pritiskom bivše predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice. Stanković priznao da se napravio uslovno rečeno malo muta. Nije to uslovno rečeno, to je citat iz njegovog obraćanja predsjednici. On se napravio malo mutav, pa ako se zaključi da tu presudu treba poništiti, on je ostavio prostor da se ona poništi. A ako se zaključi da je ne treba poništiti, onda i oni iz veće sudske instance isto da se naprave malo mutavi, pa da ne primijete to gdje je on bio mutav i da to proguraju do kraja. Mi imamo elite koje su napravile farsu od politike, napravili su farsu od pravosuđa, napravili su farsu od privrede i sad konačno pokušavaju i poprilično im uspjeva da i od naših života naprave farsu. I mi to baš ovako sa veseljem gledamo kao neku tursku seriju, samo što se te turske i španske serije, koliko se ja shvatio, jednog dana ipak završe. A ovdje se taj kraj ne nazire, nije blizu. Hvala ti najljepše. Ide blok predizbornih reklama, postavljam. Budite i dalje uz nas, reklame pa vijesti u 8.